Sve što raste, htelo bi da raste. Neka raste i treba da raste. Sve što cveta, htelo bi da cveta. Neka cveta i treba Sunce. Na. Sunce. Sunko. sve što ima oko. Svako krilo Radost. Piram. Radost. Radost. Leteti, leteti, lepo je leteti. Sloboda. Šabača. Volja. Sloboda. Hleb. Kenjer. Hljeb. Hljeb. Sve što leti, Mama. htelo bi da Onja. leti. Mama. Mama. i treba da leti. Sve što peva, Tata. htelo bi Papa. da peva. Tata. Tato. Ljubav. Sretan. Ljubov. Ljubov. Igra. Jate. Strah. Stavisko. Lepo je skakati, svirati, svirati. Mir. Dete. Mir. Mir. Dete. Đerek. Dicija. Detko. Sve što trči, htelo bi da trči. Knjiga. Knj. Knjiška. Knjiška. Sve što kljuca, htelo bi da kljuca. Ptica. Madar. Tak. Ptica. Pesma. Dal. Pismo. Pesma. Evropa. Europa. Pevati, Evropa. Evropa. Prijatelj. Dara. Druh. Tovariš.